poštovani, što su ciljevi i stvarna pozadina ovog zakonskog prijedloga koji uređuje jedno važno područje, ali poslovično ima obilježja, tipična obilježja hrvatske zakonodavne prakse kao mješavine nomotehničke papazjanije, pravne i jezične nepismenosti, dvosmislenosti te briselskim direktivama nadahnute prenormiranosti nasuprot stvarnih društvenih potreba tj. Zakonske regulacije i onih odnosa koje uopće nije potrebno regulirati. O čemu je riječ? Formalno ovo je primjena u nacionalnom zakonodavstvu jedne od u pravilu nepotrebnih i konfuznih direktiva briselske kominterne koja u svojoj najodanijoj pokrajinskoj sekciji koja se odaziva na ime vlada magistra Andreja Plenkovića uvijek pronađe najpouzdanijeg izvršitelja. U suštini ovog zakonskog prijedloga nisu tehnološke promjene, proširenje medijske pismenosti, audiovizualnih pravila na platforme za dijeljenje video sadržaja, zaštita djece ili dostupnosti medijskih sadržaja invalidima. U stvarnosti, budimo do kraja jasni, zakonsko uobličenje ove briselske direktive predstavlja isključivo ideološko-cenzorski zahvat u slobodu medija te iskazivanja mišljenja i govora ciljem dodatnog ograničavanja svake kritike Plenkovićeve vladavine i njegovih briselskih tutora pod smokvinim listom suzbijanja ideologema takozvanog govora mržnje i širenja takozvanih lažnih vijesti. Sve u protimbi člankom 4. istog zakona u kojem se jamče slobode izražavanja i puna programska sloboda elektroničkih medija te ističe da se nijedna odredba ne može tumačiti na način da daje pravo na cenzuru. Dakle, što je ideološko-cenzorski sadržaj ovoga zakona koji je, gospođo ministrice, zapravo novela vašeg čeda još iz 2009. godine iz vlade pomajke Jadranke Kosor i zato ga tako grčevito branite. Dakle, poanta je zloporaba i primjena totema takozvane političke korektnosti ideologema takozvanog govora mržnje pojma koje ne poznaje niti Ustav, niti hrvatsko zakonodavstvo, a koji se u svakodnevici pretvara u ideološku toljagu za neistomišljenike za kojom selektivno svakodnevno posežu samozvani politkomesari i društveni cenzori. Dakle, ideološko-cenzorski duh ovog zakona pušten je iz boce ministrice kulture Obuljen Koržinek još u siječnju 2019. kada je na sjednici vlade najavljeno donošenje orvelijanskog takozvanog zakona o nedopuštenom ponašanju na internetu koji je na sreću do danas ostao mrtvo rođenče, a zapravo s klimaksom u nedavnim vladinom upućivanjem u javnu raspravu represivnog takozvanog protokola o postupanju u slučaju zločina iz mržnje, o čemu će i u Saboru i javnosti još biti riječi. Suština ideološke pozadine ovog zakona sublimirana je, osim u njegovu duhu i sadržaju, posebice u članku 14. stavku 2. koje se nasuprot postojećim odredbama Ustava i Kaznenog zakona subinteligentno i na rubu pismenosti komesarski navodi da je među ostalim selektivno odabranim pojmovima i fobijama zabranjeno poticati i širiti, dakle, mržnju i diskriminaciju na osnovi takozvanog rodnog identiteta, te, citiram, ideja fašističkih, nacionalističkih, komunističkih i drugih totalitarnih režima. Postavlja se pitanje tko će to prosuđivati i temeljem kojih kompetencija
što su tu u politološkom i historiografskom smislu fašistički, zašto i ne i nacionalsocijalistički, bez obzira na generičku srodnost fašizama i nacionalsocijalizma, postoji suštinske razlike, a što komunistički režimi, u kojem vremenu i u kojem povijesnom kontekstu, tu se posebice po svojoj birokratskoj glupavosti i intelektualnoj tupavosti ističe kriminalizacija legitimnog pojma nacionalizma u kojem postoji mnoštvo teorijske konceptualizacije bez kojeg u konačnici i nema nacionalne države. Dakle, nacionalna država je, podsjećam, izravno čedo nacionalizma kao jedne od ključnih nosivih ideologija modernosti koja je često, ne i uvijek, nastupala i u simbiozi s liberalizmom i demokracijom, posebice u slomu komunizma, o čemu postoji teorijsko suglasje u društvenim znanostima. Molim vas, gospođo Obuljen, da mi kao političar u kojem su konkretni starčevićanski nacionalizam i društvena sloboda temeljni postulati djelovanja ideološkog stava razjasnite koji bi to nacionalizam i nacionalistički režim trebalo medijski kriminalizirati i koja je kompetencija činovnika, čata i politički imenovanih članova Vijeća za elektroničke medije, pa ako hoćete i sudaca, uključujući sudaca Ustavnog suda, da o tome prosuđuje. Hoćete li možda sutra cenzurirati i zabranjivati se i Matoševi eseji i njegova apologija nacionalizma? Dakle, cenzorski, ali još i više birokratsko, intelektualno, mediokritetski sadržaj ovog zakona sadrži članak 15. Dakle, koji propisuje da svi audiovizualni radijski programi te sadržaji moraju pridonositi, na primjer, zaštiti okoliša, poštovanju tuđih mišljenja, izobrazbe gledatelja, zabavi, te među ostalim besmislicama i floskulama preuzetih s izbora za mis, poticati javnost na takozvano međunarodno razumijevanje, sudjelovali u kulturnom životu ili na osjećaj pravde. Primjerice, zašto bi portal koji raščlanjuje političku teoriju, promiče lezbijski aktivizam, filozofiju, filateliju, planinarenje, biciklizam, diferencijalni feminizam, feminizam pretilosti, gastronomiju ili teorijsku fiziku morao pridonositi zabavi i takozvanom međunarodnom razumijevanju. Dakle, takvih budalaština ima mnoštvo, što ovaj zakon čini ne samo sa stajališta slobode medija i misle, već i zdrave pameti, opasnim i bizarnim. U konačnici, u kontekstu ideološke pozadine ovoga zakona, valja ukazati na penetraciju, što smo već čuli, rodne ideologije, što je i prva konkretna primjera takozvane Istanbulske konvencije u kojoj prema Plenkovićevo interpretativnoj izjavi naravno nema rodne ideologije, i to putem uvođenja pojma zaštite takozvanog rodnog identiteta, i to ključna dva članka 14 koji prepisuju uvjete za zabranu portala i 71. u kojem se promidžba rodne ideologije postavlja kao uvjet za financiranje javnim novcem. Dakle, zaključno, u vezi s cenzorskom pozadinom zakona, članak 93. stavak 3. već smo čuli, dakle, odgovornost nakladnika i drakonske novčane kazne za komentare, što Agenciji za elektroničke medije u osnovi, ponavljam, parapolitičkom tijelu daje položaj arbitra i državnog cenzora, nakladnicima nameće autocenzuru i mogući bankrot, zapošljavanje internetskih cenzora koji bi se bavili samo čišćenjem internetske septičke jame te suzbijanjem takozvanog govora mržnje i lažnih vijesti po modelu samozvanih prosuditelja činjenica iz međumrežnog komiteta za općenarodnu obranu i društvenu samozaštitu, pretenciozno nazvanog Faktograf HR.
Zaključno, dopustite mi da završim jednim navodom, citiram, izvor informacija je u svim klasnim društvima vladajuća klasa, oni putem sredstava masovnog komuniciranja upravo želi da se masama priopćavaju samo one informacije koje su s njene točke gledišta poželjne jer će mase pod tim utjecajem pružiti najmanji otpor. Riječ je o dubokim mislima gospodina Andreja Plenkovića iz njegova maturalnog rada Sredstva masovne komunikacije objavljen 1989. u osobi pada Berlinskoga zida. Ono što je za moj tadašnji srednjoškolski naraštaj predstavljalo predmet pocijeha i prezira, nažalost četvrt stoljeća kasnije u Hrvatskoj državi pretvara se u političko-medijsku i normativnu zbilju. Hvala vam.